Član predsjedništva pokreta Dveri Saša Ilić zadovoljan je radom borskih članova, što pokazuje i sve veća popularnost ovog pokreta u našem gradu. On kaže da je njihov program oličenje novog načina bavljenja politikom u čije se središte nalaze porodice i porodične vrednosti. Taj program objašnjen je u programskom manifestu Dveri za život Bora. Spremni smo za naredne izbore koji će se, nadam se, ubrzo održati, jer kao što vidite u gradu Boru, kao i u Srbiji, već su se pomešale političke partije da se ne zna ko je ko i u kojoj partiji. Vidite i gradska skupština kako često prekida sa radom. Nadam se da će se naći neko pametan da uskoro raspiše izbore u Boru, da se prekine to mučenje. Najveća borba Dveri u prethodnom periodu je borba protiv genetski modifikovanih organizama koja daje rezultate. Čačak je bio prvi grad koji je krajem januara potpisao deklaraciju kojom se teritorija tog grada proglašava netolerantnom na uzgoj genetski modifikovanih organizama. Do sada je takvu deklaraciju potpisalo 40 gradova i opština u Srbiji. Bor je imao priliku da to uradi na nedavno održanoj sednici Skupštine opštine Bor, ali je ova predložena tačka povučena sa dnevnog reda. Ljudi teško shvataju uopšte i šta je to genetski modifikovan organizam, a kamoli kakva opasnost od toga preti i kako mi možemo se boriti protiv toga. Šta su genetski modifikovani organizmi i kako se od njih možemo zaštititi, objašnjavaju autori u knjizi Genetski modifikovani poredak, opasnost od genetski modifikovanih organizama, koju je izdala izdavačka kuća Catena Mundi. U toj knjizi ima više autora i svetskih i domaćih profesora univerziteta koje iznose činjenice, argumente, reference su tu iznete, da to nije neka prazna priča i neka ideologija koja se brani ili zastupa, već upravo suprotno.